Obilazimo radove na kružnom toku srpskih rudara drugi ring. I mogu da kažem da ovim obilaskom radova na neki način pojačavamo i označavamo zvanično početak građevinske sezone, iako je ona, kao što vidite, počela. Ovo smo počeli prošle godine, ukupna investicija je blizu 30 miliona dinara, tačnije 28. 11 je predviđeno u 2017. da se završe radovi, 11 miliona dinara. Pored toga radi se saobraćajnica 1 koja spaja ulicu Nikole Pašića i alternativni put ka koridoru 10. Tamo smo obezbedili još 14 miliona dinara za završetak dve trećine te saobraćajnice i još negde oko 9 miliona dinara za nastavak saobraćajnice. Završit ćemo male nezavršene radove između zgrada u ulici Dragoljuba Milenkovića i naravno ove godine ćemo još puno toga raditi. Dakle, i ulica Dragoljuba Milenkovića će se krakom uraditi novim asfaltom. Završena je trotoarska površina ulice Save Kovačevića, bit će presvučena novim asfaltom. Radit ćemo u selu Krupac, 15 miliona dinara u selu Poljska Žana, negde oko 2,5 miliona dinara u selu Sukovo, u naselju Nova bolnica, 7, 8 i 9 ulica, u ulici Jorgovana koja je prošle godine presvučena do jednog dela, do igrališta, u naselju Radin Docić će sada biti završena, u naselju Novi Zavoj i u mnogim naseljima, deo Molijerove ulice, ulice Maksima Gorkog, dakle mnogo posla će biti ove godine rađeno, negde od preko 90 miliona dinara sam sada rekao šta će biti u asfalt ugrađeno. Sa koridorom 10 smo se dogovorili i ovih dana dobili jednu vrstu zvanične objave da će sledeći putni pravci, što je za naš grad veoma značajno, biti presvučeni. Dakle, od malog mosta do Kitke, do kamenoloma Kitke će biti presvučen na asfalt i regulisan onaj deo puta koji je zaista u lošem stanju zbog izgradnje koridora. Negde oko 9 km od raskrsnice magistralnog puta ka selu Sukova sve do sela Poganova će biti urađeno. Biće urađen put od Sladikovog Bunara do Blata, negde oko 3,2 km i negde oko 6 km od sela Slavinja ka selu Izatovci, povezivanje Pirotske i Dimitrovgradske opštine. To je negde oko 30 km puta, negde oko 1 milion eura vrednosti. Ako uračunate i ovo što mi radimo, dakle negde oko 2 miliona eura će biti ove godine urađeno u asfalt, ugrađeno u asfalt na teritoriji grada Pirota. Mislim da je to zadovoljavajuće za 2017. godinu. Da bi nastavili jedan lep tempo razvoja koji smo imali u 2016. Ovaj kružni tok ima izuzetan značaj, spaja dve najduže saobraćajnice u gradu, Kozaračku i drugi ring. U svakom slučaju to je taj drugi prsten koji će rasteretiti saobraćaj. Ali do ovog trenutka vi ste imali velike probleme i imovinske i ne znam kakve sve da bi se ovo rešilo. Da, kružni tok predstavlja jedan lep ulaz u Pirot sa istočnog prilaza od strane Dimitrovgrada. Sa druge strane povezuje dve frekventne saobraćajnice, Srpskih Vladara i Kozaračku. Ostvarujemo i taj san u drugom ringu. Dakle, drugi ring će biti sigurno važna saobraćajnica u budućnosti u našem gradu, pogotovo kad konačno rešimo imovinski status koji imamo u ulici Dragoljuba Milenkovića, kada nju, grešim u stvari Cirila i Metodija, kada nju probijemo do kraja. Tako da mislim da će Pirot izgradnjom ovog kružnog toka i drugog ringa mnogo bolje upravljati saobraćajem, izmestit ćemo saobraćaj centra grada i bolje će biti protok saobraćaja.